Ono što za sada znamo je da su pozive za saslušanja u tužilaštvu Bosne i Hercegovine u svojstvu svjedoka dobili predsjednici PDP-a Branislav Borenović, DNS-a Nenad Nešić i Socijalističke partije Srpske Goran Selak. Iz SNSD-a i Ujedinjene Srpske dobili smo informaciju da njihovi lideri Milorad Dodik i Nenad Stevandić pozive još nisu dobili. Kako nezvanično saznajemo, poziv je upućen zbog održavanja posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske koja je održana 10. decembra, a na kojoj su usvojeni zaključci o prenosu nadležnosti sa nivoa Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku. Iz tužilaštva BiH nismo dobili nikakve detalje osim da se na ovom predmetu radi. Saznajemo i da se sumnja na krivično djelo napad na ustavni poredak ne odnosi samo na posebnu sjednicu i njene zaključke, te da je predmet malo širi i da je fokus na urušavanju institucija Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo sa liderom DNS-a Nenadom Nešićem, slušamo njegovu izjavu. Ono što mogu da kažem da ne vidim kako se desio taj napad na ustavni poredak i mogu da kažem da će se odazvati pozivu tužilaštva i da ću u 13 časova utorak biti u tužilaštvu BiH gdje ću dati izjavu. Nakon toga ću obavijesti javnost o toku samog saslušavanja. Podsjećamo, na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske usvojena su 4 zaključka o prenosu nadležnosti sa nivoa Bosne i Hercegovine na nivo Republike Srpske u oblasti indirektnih poreza, pravosuđa, odnosno Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, kao i bezbjednosti i odbrane. Također, zadužena je vlada Republike Srpske da u roku 6 mjeseci u proceduru uputi prijedloge zakona u ovim oblastima na nivou entiteta i da bi nakon usvajanja tih zakona zakoni na nivou Bosne i Hercegovine prestali važiti. Opozicija u Republici Srpskoj napustila je sjednicu prije samog glasanja, poručujući da ne žele da učestvuju u predizbornoj farsi. Tijana Kecman, BHT1, Sarajevo.